O sadržaju izvješta Evropske komisije u nastavku dnevnika govorimo sa Lidom Vračić, izvršnom direktoricom istraživačkog centra Populari. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer vam. Prije izvjesnog vremena smo razgovarali o situaciji u Bosni i Hercegovini, presudi Sejdi Švinci. Evo, opet nakon izvjesnog vremena ponovo razgovaramo. Evo sad je stigao izvještaj Evropske komisije u kojem praktično su potvrđene sve ono što smo govorili prije određenog vremena. Dakle, mnogo obećanja, malo onih ispunjenih, Bosna i Hercegovina opet na kraju krajeva od svih zemalja najsporije napreduje. Evo, konkretno, šta za Bosnu i Hercegovinu znači loš izvještaj Evropske komisije i može li on i na koji način uopšte uticati da se nešto promijeni? Pa mislim u principu da niko se nije uzbudio previše oko ovog izvještaja koji je izašao, zato što on se ne razlikuje od prethodnog izvještaja, niti će se razlikovati vjerojatno od narednog ukoliko mi zadržimo ovaj tempo i ukoliko forma na kraju krajeva ostane ista. Mišljenje sam malo možda drugačije nego ostali da ovaj izvještaj ne zadovoljava suštinu. On je prilično birokratski izvještaj koji je napravljen za Evropsku komisiju i ponavlja po nekom šablonu ono što se trebalo desiti i ono što se nije trebalo desiti. Problem sa izvještajem je da se on prestaje čitati poslije nekih uvodnih dijelova koji su uglavnom vezani za političke kriterije. Kod nas je to sistem, odnosno mehanizam koordinacije i presuda Sejdi Švinci, bez da se suštinski u stvari gleda u to šta su eventualno stvari koje su se mogli rješavati malo bolje i koje su već rješene. Izvještaj sadrži i stvari koje su u stvari postignute u BiH, ima ni zakona koji su napravljeni, standarda koji su na neki način sinhronizirani. Mislim da se možda u ovom smislu kada trebamo silno dobre vijesti u BiH, možda treba malo više posvetiti fokusa tome, a to bi zahtijevalo drugi format, potpuno drugi format ovoga izvještaja koji je isti za sve zemlje kao što znamo i više zadovoljava formu, ja bih rekla, nego suštinu. A šta je suština? Spominjete cijelo vrijeme suštinu. Šta je suština i šta to drugi rade bolje nego mi? Mislim da je suština prvo odvojiti evropske integracije kao proces od ovih nekih političkih pitanja. Mi smo zarobljeni već x godina sa Sejdi Švinci presudom, odnosno sa velikim stvarima kojim drugim zemljama u principu se nisu dešavale, nisu nikad bile nametnute kao uslov za podnošenje aplikacije, to je jedna stvar. A druga stvar je da mi nekako sami proguramo stvar koje mislimo da nam idu, gdje smo dobri, u kojim su to nekim tehničkim aspektima, recimo, ne znam, oblast veterinarstva, oblast standardizacije, oblast regionalne saradnje koja se čini da je u principu jako dobra iz izvještaja, se to isto tako čita. Mi smo fokusirani konstantno na samo jednu temu, a to je taj politički neki dio koji nam omogućava stvar da idemo dalje. To znači da pitanja koja su vezana za ustav treba odvojiti od pitanja koja se tiču evropskih integracija. Apsolutno. I pitanje koje se tiču na kraju krajeva život u Bosni i Hercegovini, ljudi koji žive u Bosni i Hercegovini. Mi vidimo svakodnevno da imamo, ne znam, nedostatak bazičnih stvari, nestaje nam struje, nestaje nam vode, imamo problema sa transportom, ali još uvijek mislim da su naši problemi isključivo vezani za ustav. To treba na neki način razdvojiti, jer to su potpuno različite stvari. Život se još uvijek treba nastaviti. Vidjeli smo u prilogu da Evropska unija traži da omogućimo bescarinski uvoz proizvodima iz Evropske unije, ali prevashodno zbog susjeda Republike Hrvatske, što bi na kraju najvjerojatnije dodijelo štetu bosansko-hercegovačkoj privredi. Kakvog ste vi stava? Je li ovo prebacivanje tehničkog pitanja na politički teren? To sad sve paušalne ocjene, to su projekcije. Šta bi se desilo kada bi se desilo? Mislim da Bosna i Hercegovina treba da ima jedan čvrst odlučan stav vezano samo za sebe, za svoj imidž, za zaštitu svoje proizvodnje, za zaštitu na kraju krajeva građana Bosne i Hercegovine. Tako treba nastupa u svim pitanjima. Ovo je jedno pitanje koje se slučajno sada desilo u progresu, u izvještaju i napretku. Međutim, ima niz takvih pitanja u kojima mi u stvari nemamo nikakav stav. Da li su naše ministarstva od vanjskih poslova do nekih ministarstva koje se konkretno bavi tim, u ovom slučaju MOFTER, koji treba da daju konačnu ocjenu da li je to dobro ili nije dobro i da ponude niz argumenta zašto jeste i zašto nije. Dok mi ne nastupimo na taj način, mislim da će se prebacivati lopce, da li bit će arbitrarnih u principu odgovora na ta pitanja. Hvala lijepo za izdvojeno vrijeme i gostovanje dnevnikom. Hvala lijepo.